U okviru projekta Odgovor na COVID-19 kojim rukovodi UNDP, Bijeljinskoj bolnici Sveti Vračevi uručena su dva stacionarna respiratora. Riječ je o vrijednoj donaciji kojom je nastavljena dobra dosadašnja saradnja sa predstavnicima Evropske unije. Do sada smo imali zaista jednu dobru saradnju sa Evropskom unijom, odnosno sa predstavnicama UNDP-a. Nedavno smo i konkurisali na konkursu za energetsku efikasnost i prošli na tom konkursu, što znači da je ta saradnja već ranije započeta i drago mi da se ta saradnja sa Evropskom unijom održava i dalje. Prijatelji u teškim momentima su nam itekako potrebni i zajednički možemo prevazići mnoge probleme koji se stave pred nas. Tako da o ovoj donaciji vrijednim aparatima, odnosno respiratorima, sigurno ćemo obogatiti našu opremu Bijeljinske bolnice i sigurno uvećati obim usluga kojima možemo pružiti daleko više za zdravlje stanovnika Semberije. Svaka donacija je veoma važna, posebno u današnje vrijeme, kažu nadležni u službi za anesteziju i reanimaciju Bijeljinske bolnice. I kao što je postalo poznato posljednjih mjeseci praktično svima opštoj populaciji, respiratori su zaista neophodni za liječenje pacijenata koji su oboljeli od najtežih oblika COVID-19, ali su također neophodni za liječenje disanih slabosti koja se dešava kod ljudi bilo kog uzroka. Znači, oni su ti koji u tom datom momentu su neophodni da se pacijentu spasi život. Tako da je ova donacija sigurno nešto što je velika pomoć nama u svakodnevnom radu, a posebno u ovoj pandemiji, i sigurno će nam pomoći da unaprijedimo zdravstvenu zaštitu koju pružamo ovim pacijentima u našoj intenzivnoj njezi, i mislim da uliva jednu dodatnu sigurnost i našim građanima, a posebno naravno nama ljekarima u svakodnevnom radu. Bijeljinska bolnica od početka pandemije virusa korona dobila je 3 stacionarna i 1 pokretni respirator. Današnjom donacijom broj stacionarnih respiratora povećan je na 5.